odnosno aklamacija. Ko je za? Zahvaljujem. Ima li protiv? 1, 2, 3, 4, 5. Ima li uzdržani? Zahvaljujem. Konstatujem da je kongres sa ogromnom većinom, brojačemo koja je većina kad se umanji od akreditiranog broja delegata 5 protiv, da je kongres donio odluku da se izbor predsjednika stranke za naredni mandatni period obavi javnim glasanjem, to jest aklamacijom. Sada stavljam pred delegate kongresa glasanje o tome ko je za to da se za predsjednika stranke u mandatu 23.–27. godina izabere gospodin Bakir Izetbegović. Ko je za? Zahvaljujem. Protiv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvala. Uzdržani. Nema. 1 uzdržani. Konstatujem. Sa većinom kojom ćemo prebrojati, koja je ogromna, sa 8 glasova protiv, 1 uzdržani, konstatuje da je Kongres stranke demokratske akcije odlučio da se gospodin Bakir Izetbegović izabere za predsjednika u mandatnom periodu 23. 26. Čestitam gospodine predsjedniče.